Dnevnik televizije Banat. Poštovani gledaoci, moje ime Ana Marić, vi gledate Dnevnik za 27. august. Novo ruho stare dame. Dva velika projekta sektora za poljoprivredu. Novi namet na budžet. Briga o zdravlju. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić sastala se sa premijerom Slovenije Marijanom Šarecom, koji boravi u prvoj zvaničnoj poseti Srbiji. Premijerka Ana Brnabić izjavila je da je Srbije i Slovenije imaju dobre političke i posebno ekonomske odnose i zahvalila toj zemlji na kontinuiranoj podršci evrointegracijama Srbije. Hvala premijeru i vladi na snažnoj i kontinuiranoj podršci Slovenije i Srbije. Nikada nismo imali posebno uslovljavanje od strane Slovenije kada je reč o otvaranju pregovaračkih poglavlja, a imali smo uvek veliku tehničku podršku, rekla je Brnabić na zajedničkoj preskonferenciji nakon sastanka sa slovenačkim kolegom Marijanom Šarecom. Ona je uputila i zahvalnost Sloveniji što su, kako je rekla, jak zastupnik politike proširenja Evropske unije. Resor za poljoprivredu grada Vršca u proteklom periodu pokrenuo je rešavanje dva krupna pitanja, to je uzurpacija i komasacija zemljišta. Prava rešenja i koraci koji su preduzeti već su očigledni, dok će se konačan rezultat videti na kraju procesa. Sa presekom stanja u 2016. godini, 1000 hektara zemlje u državnoj svojini na teritoriji grada Vršca bilo je uzurpirano. Nakon uredbe vlade Srbije za 850 hektara izvršeno je vansudsko poravnanje. Nakon toga otkriveno je još 90 hektara, od čega je 45 hektara rešeno dok je grad sa ostalih skinuo useve. Uglavnom tamo gde je komasacija prošla nije otkriveno, mada ne mogu da kažem prošle godine i ove godine bilo je, na primjer, u velikom središtu. To sprovodi Komisija za reviziju državnog zemljišta, koja je oformljena 2016. godine i kratak je period kada to može i da se otkrije. Tako da, bukvalno, najintenzivniji rad je od nekog marta meseca pa do, ajde da kažemo, juna. Uzurpacija je sada sa 50 hektara, koliko se procenjuje, svedena na minimum. Pored toga, veliki korak je preduzet i kada je komasacija u pitanju i po tome je Vršac lider u zemlji. Naime, 2017. godine pristupilo se komasaciji u tri katastarske opštine, Uljma, Vlajkovac i Izbište, sa ukupno 15.000 hektara, što je najveći projekat u Srbiji. Karte o raspodeli komasacione mase istaknute su na tablama mesnih zajednica, kao i na portalu grada. Od ponedeljka pa u narednih 15 dana biće izložene karte, posle toga ide postupak usvajanja tih karata i mi očekujemo od 1. oktobra da će učesnici biti uvođeni u nove posjede. Taj postupak očekujemo da ćemo završiti do nekih 15. novembra, tako je predviđeno planom. Posle toga slede završni elaborati i očekujemo negde marta meseca da će krenuti i rešenje o raspodeli komasacione mase. Komasaciju sprovodi komisija koju čine stručnjaci različitih struka koji su prošli obuku. Mi smo u toku 2018. godine uradili, ajde da kažemo, potpisali memorandum o saradnji sa GIZ-om, sa Nemačkom razvojnom agencijom, gde smo u sklopu angažmana njihovih stručnjaka, gde je obuka bila u našoj gradskoj kući, ne samo za našu komisiju, nego već i za komisije iz celog Južnog Banata, sa njima radili i unapređenu procenu poljoprivrednog zemljišta sa aspektom na zaštitu životne sredine. To je prvi put da se to radilo na teritoriji pokrajine. Komasacija ne znači samo ukrupnjavanje poseda, već uštedu u smislu povećanja proizvodnje.
Unazad nekoliko godina opština Plandište je aktivno uključena u veliki projekat koji se sprovodi u našoj zemlji, odnosi se na stvaranje i poboljšanje uslova stanovanja porodica izbjeglica. Pomoć predstavlja kupovinu seoske kuće sa okućnicom i dodelu jednokratne pomoći u građevinskom i drugom materijalu porodicama izbjeglica koje ispunjavaju uslove za dodelu ove vrste pomoći. Ukupna vrednost pomoći je 5 600 000 dinara. Na javnom pozivu koje je raspisala opština Plandište određene su 4 porodice koje će dobiti kuću i građevinski materijal za popravku kuće. Ovih dana izvršena je isporuka građevinskog materijala korisnicima koji su obavezi da dobijanjem građevinskog materijala ugrade u roku od 6 mjeseci. A kompletna rekonstrukcija zgrade poljoprivredne škole očekuje se tokom ove godine nakon završetka pripremnih radova i odabira izvođača. Nastava će se tokom izvođenja radova odvijati neometano u prostoru Srednje mašinske škole Nikola Tesla sve do završetka radova koji bi po osnovu dosadašnjeg plana bili gotovi najkasnije do početka naredne školske godine. Zgrada napravljena 1921. godine, projekat našeg slavnog arhitekte Brašovana, od naredne godine dobit će novo lice. Prostor će biti adaptiran u skladu sa potrebama savremene škole, kakva poljoprivredna polako postaje, izmenama koje su planirane. Krovovi, podovi, potpuno promjena unutrašnje spoljne stolarije, energetska efikasnost će se poboljšati i ovim što sam rekao, ali i novom fasadom, zatim novim grejanjem, menjaće se, konkretno struja se neće menjati, ali će se menjati sadašnja rasveta sa LED rasvetom, uvešće se internet velikih brzina, opet pričamo o IT-u, jer tako, to je ono što je jako bitno. Znači, internetom će biti pokrivena čitava škola, mi smo ujedno i prva srednja škola na teritoriji Vršca koja je uvela elektronski dnevnik. Od ove godine je taj elektronski dnevnik obavezan za sve, ali evo mi smo i tu pokušali da budemo pioniri i jesmo bili prva srednja škola koja je to uradila. Škola je nekada posjedovala internat koji je, kažu, neophodan za jednu stručnu školu, kakva je srednja poljoprivredna škola u Vršcu, koja bi u tom slučaju mogla da primi i veliki broj đaka iz drugih gradova. Internat je i dalje u planu, to je ono što je negde bolna tačka poljoprivredne škole. Možda se mi jesmo nekako dohvatili prvo i unapređenja nastave i opremanja škole i evo sad i rekonstrukcije škole, ali ja moram da priznam da ako želite da budete ozbiljna prava poljoprivredna škola, onda vam je jedan od uslova imanje internata. Sve popularnija zanimanja, posebno ugostiteljske struke, ali i podizanje nivoa rada i usluga u samoj školi, dovelo je do toga da škola koja je nekada bila pred zatvaranjem pojedinih odeljenja i smerova, danas, nakon upisnog roka, ima popunjena sva mesta do posljednjeg broja. A kako je do početka nove školske godine, ostalo je još svega 6 dana, redovi u knjižarama i prodavnicama su već počeli. A roditelji kažu vode računa da sve nabave na vreme. Za opremanje neki su novac odvajali mesecima, dok su drugi podigli kredit. 1. septembru najviše se radi u provaci. Opremanje za školu, izbor pribora, rančeva, odeće, obuće, najmlađima je posebna zabava. Ipak njihove želje roditeljima predstavljaju veliki udarac na kućni budžet. Prva stavka je kupovina udžbenika, čije se cene kreću za niže razrede od 5 do 8.000 dinara, dok je od 5. do 8. razreda iznos duplo veći, od 10 do 15.000 dinara. Pitali smo vas ugrađane da li i koliko pripremanje deteta za školu opterećuje njihov budžet. Puno. Koliko otprilike para treba? Šta ja znam, sad smo počeli da pazarimo. Treba, naravno. Zašto najviše? Pa za knjige, za sve živo. Pošto ona ide u 7. razred u Jasenovo, a ova starija mi ide ovdje u srednju hemijsku. Da li možda uzimate polovne knjige ili kupujete nove? Kupujemo nove. Pored obaveznih kompleta knjiga i radnih svezaka, potrebno je obezbediti školski pribor, čija cena može čak i premašiti cijenu udžbenika. Za početak svakom đaku će biti potrebno nekoliko svezaka, olovke, bojice, blok za crtanje i neizostavna školska torba u kojoj će se sve to poneti. Ranac je ujedno i najskuplja stavka sa ovog spiska, pa će za njegovu kupovinu roditelji potrošiti između 1000 i po čak 10.000 dinara. Cene pribora dosta variraju u zavisnosti od proizvođača ili odabranog mesta kupovine. Sve veći broj roditelja odlučuje se da nabavku za školu obavi u nekom od velikih trgovinskih lanaca, što zbog većeg izbora, ali i drugih pogodnosti u plaćanju.
Vodeći hipermarketi pripremili su ponudu školske opreme po promotivnim cenama i brojne akcije kojima pokušavaju da privuku kako roditelje, tako i decu. Na njihovim policama mogu se naći sveske po ceni od 25 pa do 250 dinara, grafitne olovke od 20 dinara po komadu, hemijske olovke od 50 dinara po komadu, a pri kupovini setova od nekoliko komada cene su nešto povoljnije. Dodatni pribor kao što je blok za crtanje košta oko 50 dinara, notna sveska 20, set lanjira od 150 dinara, dok za šestar treba izdvojiti najmanje 600 dinara, a u nameri da olakšaju predstojeće jesenje obaveze domaćinstava kao što su opremanje đaka i studenata, za početak nove školske godine pojedine banke odnedavno odobravaju svojim korisnicima potrošački kredit za plaćanje školarine, kupovinu udžbenika i školskog pribora bez troškova obrade kreditnog zahteva. Kulturni centar Vršac u saradnji sa ambasadom Indije u Beogradu u okviru Vršačkog kulturnog leta organizuje reviju indijskog filma. Filmovi će biti prikazivani do petka 30. avgusta u terminu od 18 časova u sali bioskopa Kulturnog centra Vršac. Sve projekcije su besplatne. Sutra je na programu film Vazdušni most, dok će se od 19 sati u bašti Doma vojske biti prikazana predstava za decu Žonglerski urnebes. A povodom mesne i hramovne slave prepodobni Rafailo Banatski, koja se svake godine svečano obeležava u opštini Plandište, sutra od 10 sati u Hajdučici će biti otvorena prva međunarodna likovna kolonija Plandište 2019. U okviru obeležavanja slave do nedelje 1. septembra pripremljen je bogat muzički i kulturno-umetnički program, turnir u sportskim disciplinama i čuvena gulašijata. A u Velikoj Gredi, u hramu Uspenije Presvete Bogorodice, služit će se svečana liturgija povodom obeležavanja velikogospojinskih dana. Nakon toga sledi porodično druženje, uskuvana jela, turnir u malom fudbalu za veterane i kulturni program Festival dečijeg folklora. A visoke temperature tokom prethodnih dana uzrokovale su povećan broj poziva hitnoj medicinskoj službi Vršačkog doma zdravlja. Osim hroničnih bolesnika, koji su se i najviše obraćali za pomoć, zabeležen je povećan broj građana alergičnih na ambroziju. Zbog veoma visokih temperatura, lekari službi hitne medicinske pomoći imali su pune ruke posla. Tokom prethodnih 7 dana zabeleženo je čak 250 intervencija, a kako sa lepim vremenom, građani više vremena provode van svojih domova, prema rečima doktora Marijana Muratovića, veliki broj intervencija bilo i na javnim mestima. To su uglavnom hronični pacijenti, boleli od plućnih i kardiovaskularnih bolesti. Zbog visokih temperatura imamo povećeni broj pacijenata sa gastrointestinalnim smetnjama. Često nam se javljaju pacijenti sa ujedom insekata, a i dosta alergije na ambroziju, koja je sada u ovih dana u velikom porastu. Kada sam pomenuo da je povećan obim posla, nije vezano samo za ambulantu, pošto je služba hitne medicinske pomoći, nego je to i rad na terenu gde se ljudi javljaju na javnim mestima zbog tegoba, pre svega kod hroničnih pacijenata, a i ovih gastrointestinalnih smetnji koje smo već pomenuli. Kako se i za naredne dane najavljaju visoke temperature do 35 stepeni, lekari savjetuju oprez prilikom konzumiranja hrane i pića kao i boravka na suncu. Savjet pacijentima je pre svega da izbjegavaju visoke temperature sa visokim UV indeksom između 11 i 16 časova, da se rashlađuju, uzimaju hladne napitke, lagana hrana i da izbjegavaju hranu koja je za osnovu duže sata van frižidera. Osim lekara i iz Hidrometeorološkog zavoda upozoravaju na dodatan oprez narednih dana, jer se pored visokih temperatura očekuje i visok stepen UV zračenja. A prema najavama meteorologa, visoke temperature prognoziraju se do 4. septembra, nakon čega živo u termometru neće prelaziti 30,5 deo Celzijusove skale. Stup Vršac obaveštava putnike da su od avgusta meseca prešli na napredni sistem izdavanja mesečnih karata. Potrebno je dostaviti ličnu fotografiju i kontakt telefon za izdavanje nove legitimacije, koje će se izdavati isključivo u prostorijama stupa. A sutra od 19 do 22 časa obavit će se akcija suzbijanja odraslih formi komaraca uređajima iz aviona na površini od 3400 hektara, koja obuhvata teritoriju grada Vršca i naseljenih mesta Pavliš, Vlajkovac, Uljma, Mesić, Kuštilj, Vojvodinci, Straža i priobalje reke Karaš od Kuštilja do Straže.
Tretman će biti izveden uređajima iz vazduha, a s obzirom da je preparat toksičan za pčele, upozoravaju se pčelari da preduzmu neophodne mere radi zaštite istih. U slučaju nepovoljnih meteoroloških uslova bit će određen novi termin, o čemu će javnost biti blagovremeno obaveštena. Sutra u vremenu od 9 do 14 časova bez struje će ostati veći broj potrošača u gradu. Da čujemo tačno o kojim korisnicima je reč. 28. augusta u vremenu od 9 do 9 sati 45 minuta bez struje će ostati sledeće ulice u Vršcu. Ljutice Bogdana, Bore Kostića od broja 6 do 34 i od 7 do 41. Starine Novaka od broja 2A do 12 i od 1 do 35. Svetozara Miletić od broja 94 do 102 i od 95 do 109. Laze Nančića od broja 86A do 102 i od 77 do 87. Kosovska. Jezerska od broja 6 do 38 i od 1 do 23, Savska broj 1, Avalska broj 1 i 2, Borislava Jovanovića od broja 12 do 16 i broj 9, Vojvode Putnika broj 36. Istog dana u vremenu od 12.30 do 14 sati u Vršcu će bez struje ostati Prizrenska ulica 46 i od broja 50 do 98, kao i od 31 do 63, Ricka, Đure Cvejića od broja 21A do 111, i od 32 do 92, Lomina, Romanijska, Kajmakčalanska od broja 42 do 76 i od 27 do 75, Crnog Jovana, brojevi 52, 54, 43, 45 i ulica Janka Katića, broj 32. A vreme i sutra slično današnjem, najviša dnevna temperatura u Vršcu 36 stepeni. Noć pred nama nešto prijatna sa 24 stepena. Bile su ovo vesti dana. Hvala na pažnji. Dnevnik televizije Banat.